Juče je ciklon, koji već danima utiče na vreme kod nas, konačno doneo ozbiljnije padavine iz Srbije. A količina koja je sinoć izmerena u Banatskom Karlovcu, Velikom Gradištu, Negotinu, Kruševcu i Somboru, može se smatrati i obilnijom, budući da je pala za manje od 12 sati. Na osnovu količine padavina možemo zaključiti da se prognoza u potpunosti ostvarila. Najviše kiše palo je u Banatu na području Banatskog Karlovca, 48 litara kiše po metru kvadratnom, kao i na istoku Srbije u Velikom Gradištu 45 litara i Negotinu 42,3 litra po metru kvadratnom. Oblačnost se iz Bugarske i Rumunije preko istočne Srbije premeštala dalje ka Vojvodini, a mestimično je značajnije kiše bilo i u centralnoj Srbiji, kao i na području Beograda. Bilo je i grmljavine, naime, formirala se izuzetno zanimljiva linija električnih pražnjenja koja se protezala skroz od Turske do Banata, a kasnije i do Bačke. Prema informacijama kojima raspolažemo, juče nije došlo do izlivanja bujičnih vodotoka, niti bilo kakvih posljedica izazvanih količinom kiše. Budući da su padavine bile relativno dobro raspoređene, a najviše ih je bilo u delu zemlje gde inače nema bujičnih vodotoka. I sutra se u Srbiji zadržava umereno do potpuno oblačno vreme, mesimično sa kišom i pljuskovima praćenim grmljavinom. Očekuje se manje padavina nego danas, a najviše bi ih trebalo biti u centralnoj Srbiji. Republički hidrometeorološki zavod Srbije izdao je hidrološko upozorenje na dostizanje upozoravajućih nivoa, kao i nivoa koji podrazumevaju redovne mere odbrane od poplava na pojedinim vodotokovima. U 9 sati u našoj zemlji osmotreno je pretežno do potpuno oblačno vreme, mestimično sa kišom, slabog do umerenog intenziteta. Glavna padavinska zona trenutno se nalazi u Banatu i Pomoravlju i ona će se premeštati dalje ka Sremu i Bačkoj, kao i Šumadiji. Danas je u najvećem delu zemlje bilo pravo rano jesenje vreme, oblačno i tmurno, sa povremenom kišom i pljuskovima praćenim grmljavinom. Najviše kiše palo je u istočnoj Srbiji i Vojvodini, tačnije Banatu. U Srbiji će sutra biti umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na krajnjem severu bit će uglavnom suvo. Duvaće slab do umeren i severoistočni vetar. Minimalna temperatura od 16 do 20 stepeni Celzijusa, a maksimalna dnevna od 20 do 24 stepena Celzijusa. Narednih dana promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Maksimalna temperatura od 20 na jugu do 27 stepeni Celzijusa na severu zemlje.